Vrijednost trajno oduzete imovine stečene kriminalom na osnovu sporazuma o priznanju krivice iznosi 32 miliona eura, kazale u razgovoru za Novu M šef. Kada su posrijedi poglavlja 23 i 24, posebno ističući vidljive rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala. Činjenica je dodaje i da je osnovan poseban sektor koji je odmah postao operativan, što dodatno potvrđuje posvećenost uprave policije u efikasnoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Sa njom je razgovarala koleginica Ivana Drobnjak. Izmjene zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću koje su nedavno usvojene u parlamentu doprinijeće lakšem pokretanju finansijskih istraga, kaže u razgovoru za Novu M šefica pregovaračkog tima za poglavlje 23 Marijana Laković-Drašković. Primjena ovog zakona prethodnih godina, kaže, ostvarila je svrhu. U krivičnom postupku u prethodnom periodu na osnovu samo sporazuma o priznanju krivice vrijednost oduzete imovinske koristi stečene krivičnim djelom je preko 32 miliona eura, preciznije 32 miliona 334 897 eura. Već imamo, kako dodaje, i presude sa trajnim oduzimanjem imovine, gdje samo jedan objekat vrijedi oko 1,5 miliona eura. Također, trajno je oduzeto preko 3000 metara ostale nepokretne imovine, kaže Laković-Drašković. Nije zanemarljiva ni cifra kada je posrijedi privremeno oduzeta imovina. Samo u jednom slučaju, 12. juna 2018. godine, specijalno državno tužilaštvo blokiralo je sredstvo u ukupnom iznosu od skoro 63 miliona eura i to na računima 112 rezidentnih pravnih lica. Također, pomenuli bi i predmet za krivično djelo pranje novca kao samostalnog krivičnog djela u kojem su privremeno blokirana sredstva u iznosu nešto većem od 1 milion eura. Dakle, ukupno je privremeno blokirano u predmetima istrage novčanih sredstava na računima kod poslovnih banaka, mislim skoro oko 67 miliona. Crna Gora je napravila napredak kada je riječ o poglavljima 23 i 24, ujedno i najzahtjevnijim poglavljima u pregovaračkom procesu. Koji su to najveći izazovi pred nama i možemo li biti zadovoljni postignutim rezultatima? Reformu u oblasti vladavine prava shvatamo kao apsolutni prioritet procesa. Ne samo zato što je to obaveza iz naše evropske agende, već zbog ubjeđenja da će reformisani sistem doprinijeti kvalitetnijem i sigurnijem životu naših građana i građanki. Evropska komisija u kontinuitetu prepoznaje stabilan napredak u više značajnih oblasti, cijeneći upravo konkretne rezultate koje su naše institucije ostvarile. Konstatovan je također i bilans rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala, što je, kako dodaje, posljedica kvalitetne međuagencijske i međunarodne saradnje uprave policije, koja je dovela i do vidljivih rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala. Laković-Drašković podcrtava da je novoformirani sektor za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije u upravi policije, na čijem je čelu Zora Lazović, doprinio još boljim rezultatima. Činjenica je da je osnovan poseban sektor koji je odmah postao operativan, potvrđuje dodatno posvećenost uprave policije, efikasnoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u cilju postizanja mjerljivih rezultata u ovim oblastima. Vladavina prava je oblast koja zahtijeva kontinuirane rezultate i svakako da postoje oblasti u kojima bi trebali da ostvarimo vidljivije rezultate, čega smo svjesni i kontinuirano radimo upravo na prevazilaženju izazova sa kojima se u pojedinim oblastima upravo i srećemo. U planu je usvajanje strategije reforme pravosuđa za period 2019-2022. Fokus će, kaže Laković-Drašković, biti na sprovođenju najznačajnijih reformskih prioriteta utvrđenih u pregovaračkom procesu za poglavlje 23. Reformske aktivnosti će u narednom periodu biti usmjerene ka ostvarivanju nekoliko strateških ciljeva. Dalje jačanje nezavisnosti, nepristrasnosti i odgovornosti pravosuđa ostaje i dalje prioritet Crne Gore u procesu evropskih integracija. Također veći nivo efikasnosti pravosudnog sistema unaprijedit će kvalitet poštovanja ljudskih prava. Poseban dio strategije posvećen je strateškim smjernicama koje za cilj imaju reforme i dalji razvoj pravosudnih i drugih institucija u funkciji pravosuđa. Tu se posebno misli na notare, javne izvršitelje, sudske vještake i advokate, zaključuje za Novu M Laković-Drašković.